Privrednici neće morati kao do sada da idu u Kruševac, nego će u svojim opštinama moći da se informišu o svemu što ih zanima. Tako će, na primjer, saznati sve o potrebnoj dokumentaciji, dostupnim izvorima finansiranja, projektima, a mladi i početnici u biznisu informisaće se o svemu što je vezano za buduće poslovanje. Ćićevac je mala opština, ali sa velikim brojem privrednih društava i preduzetničkih radnji i to nas je negde kvalifikovalo za otvaranje ovog šaltera za preduzetnike. Mi svi znamo da je privreda pokretač jedne opštine i razvijenost jedne opštine se meri po uspešnim privrednicima, tako da se moj tim i ja smo se trudili da u opštini Ćićevac budemo na raspolaganju i stalno na usluzi našim privrednicima. Ćićevac ima 382 privredna subjekta, od toga je 306 radnji i 76 privrednih društava. Cilj otvaranja šaltera za preduzetnike je da privrednici na jednom mestu dobiju sve informacije koje se odnose na registraciju firme, šta je to sve potrebno dokumentacije, zatim koji su to dostupni izvori finansiranja kako za početnike u poslovanju, tako i one za koji već posluju, neki vid razvojnih projekta, ono što je potrebno od programa što je raspoloživo za proširenje firmi. I takođe dobijaju informaciju šta je to od podrške nefinansijske prirode, kao što su usluge mentoringa, kako bi firme se dalje razvijale. Otvaranju šaltera prisustvovao je i Dejan Zrilić ispred Privredne komore Srbije. Danas smo potpisali sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji između Privredne komore Srbije i opštine Ćićevac i on nam je faktički omogućio da realizujemo, odnosno otvorimo ovaj šalter za preduzetnike. Šalter za preduzetnike treba gledati u jednom širem kontekstu. On predstavlja instrument za podršku razvoju preduzetništva i funkcioniše kao one-stop shop. Namenjen je kako onim privrednicima, odnosno preduzetnicima koji imaju otvorene svoje radnje, tako i onim mladim ljudima koji žele da započnu svoj biznis. Dosadašnje iskustvo iz Brusa, s obzirom da je šalter otvoren u oktobru prošle godine, beleži pozitivne primjere i veliko interesovanje privrednika ovog kraja. U Trsteniku je otvoren tokom prošle nedelje, a uvereni su u Privrednoj komori da će ovi šalteri zaživeti i biti veliko olakšanje privrednicima.